Knjiga Jezdrina 5. Tatnevo pismo Dariju. Tada su prorokovali proroci Age i Zaharija, Idov sin. Oni su prorokovali Jevrejima u Judi i Jerusalimu u ime Boga Izraeljevo koji je vladao nad njima. Na to su ustali Salatilov sin Zorovavelj i Osedekov sin Isus. Počeli su da zidaju dom Božji u Jerusalimu, a proroci su bili sa njima i pomagali im. I baš tada im je došao Tatnaj, upravitelj područja preko reke, zatim Setar, Vosnaj i njihovi drugovi. Pitali su ih, ko vam je zapovedio da zidate taj dom i da završite tu građevinu? Pitali su ih, kako se zovu ljudi koji zidaju ovu građevinu? Ali oko njihovog boga je bilo nad judejskim starešinama. Nisu im obustavili radove, pa je poslat izveštaj Dariju, a on se pismom izjasnio o tome. Ovo je prepis pisma koji je caru Dariju poslao Tatnaj, upravitelj područja preko reke. Zatim Setar, Vosna i njihovi drugovi, starešine koje su na području preko reke. Poslali su mu pismo u kome je o svemu ovome pisalo. Dariju, caru, neka je mir u svemu. Neka zna car da smo otišli u pokrajinu Judu, do doma velikog boga koji se zida od klesanog kamena, a grede se postavljaju u zidove. Taj se posao izvodi marljivo i napreduje u njihovim rukama. Na to smo upitali ondašnje starešine i rekli im, ko vam je izdao zapovest da gradite ovaj dom i završavate ovu građevinu? Pitali smo ih i za imena da te obavestimo da bismo zapisali imena ljudi koji su im glavari. A oni su nam ovako odgovorili, mi smo sluge Boga nebesa i zemlje, zidamo dom koji je bio podignut od davnina. A podigao ga je i završio veliki car Izraelja. Ali naši su očevi raznevili Boga nebeskog, pa ih je on predao u ruke Haldejcu, vavilonskom caru Nabuhodonosoru. On je razorio ovaj dom, a narod iznao u Vavilon. Ali prve godine Kira, cara vavilonskog, car Kir je izdao proglas da se izgradi ovaj Božji dom. I zlatno i srebrno posuđe Božijeg doma koje je Nabuhodonosor poneo iz doma u Jerusalimu i odneo u hram u Vavilonu, izneo je car Kir iz Vavilonskog hrama i predao ga čoveku zvanom Sasavasar, koga je imenovao za upravitelja. Još mu je rekao, uzmi ovo posuđe, idi i stavi ga u dom u Jerusalim, pa sazidaj dom Božiji na njegovom mestu. A kada je taj Sasavasar došao, položio je temelje Božijeg doma u Jerusalimu, koji se od tada do sada zida. I još nije završen. Sada, ako je caru po volji, neka se proveri u carevoj riznici u Vavilonu. Ako postoji proglas cara Kira da se sazida ovaj Božiji dom u Jerusalimu, neka nam car javi svoju volju o tome.